Pobedom nad Radničkim iz Nove Pazove, fudbaleri Radničkog iz Šida, tri kola pre kraja ovogodišnjeg prvenstva u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina, po svemu sudeći, obezbedili su opstanak u ovoj ligi. Zato će u preostala tri kola, koliko je ostalo do kraja sezone, ući daleko spokojnije. Izuzetno mi je drago i puno srce, zato što su ovi momci ispoštovali ono što smo se dogovorili. Imali smo danas za protivnika ekipu Novu Pazovu, koja je kvalitetna ekipa, međutim ona je već obezbedila opstanak ranije i došla je sa jednim kombinovanim sastavom da se suprotstavi. Međutim, moji momci su odigrali na jednom nivou na koji sam se ja sam iznenadio. Napravili smo u prvom poluvremenu 4-5 izuzetnih prilika, realizacija bila slabija strana, međutim dali smo taj gol iz jedne dobre kombinacije, prenos Rajičevića glavom na Jakšića. Jakšić je rutinski to realizovao, tako da smo u drugo poluvreme ušli još mirnije sa ciljem da nastavimo kroz tačan pas, kroz tačnu igru, da držimo posjed lopte i da kroz taj posjed čekamo priliku. Čestitam mojim momcima, dao sam posle priliku još dvojici momaka iz kadeta, mada i bez njih ekipa je jako, jako bila mlada. Mislim da će sada igrači lakše ispoštovati moje zamisli, s obzirom da su rasterećeni, da nema tog pritiska koji je bio. U ove dve utakmice smo imali ogroman pritisak, mi smo to izdržali stoički i na kraju rezultirali sa 6 bodova koji, pretpostavljam, bit će dovoljno za opstanak u ligi. Gosti iz Nove Pazove su davno osigurali svoj status u ovoj ligi i zato je trener gostiju na utakmici u Šidu pružio i šansu igračima koji su manje nastupali tokom ovogodišnjeg prvenstva. Zaslužena pobjeda domaćina, mi smo došli malo u oslabljenom sastavu, domaćin ima imperativ pobjede, to je pokazuje zasluženo pobjedio. Centralna figura meča bio je mladi Aleksandar Ugljašić, koji je postigao 2 efektna gola i najavio da će u narednoj sezoni zajedno sa ostalim saigračima igrati daleko značajniju ulogu u ovoj ligi, za razliku od ovogodišnje u kojoj su se na kraju morali boriti za opstanak u ligi. Jedna dobra utakmica, jako smo dobro odigrali, spremili smo se lepo za nju. Lepo smo se pripremili, imali podstrek pobjede u prošlom kolu protiv Sakula, ekipe Sakula. Tako da smo lepo išli u ovu utakmicu spremni i mislim da smo lepo odradili. To je jedna veoma bitna utakmica za opstanak, da ostanemo u ovom rangu. Ovog proljeća smo veoma mlada ekipa, što mnogo znači, skoro su svi iz Šida, to mnogo znači za naš fudbal i ukupno sve. Evo, imaju priliku, trenere pruža mladim igračima, to veoma mnogo znači za narednu sezonu. Tako da, prije svega bitno što mnogo nam znači ovo što ćemo ostati, tako da mladi igrači dobijaju prilike i iskustvo stiču ovim ovakvim utakmicama. U preostala tri kola Šiđani 2 puta gostuju, najprije u subotu u Zrenjaninu, a u posljednjem kolu idu u goste kod ovogodišnjeg prvaka lige ekipe OFK Odžaci. Od svojih navijača fudbaleri Radničkog će se oprostiti na susretu pretposljednjeg 29. kola, kada su domaćini na utakmici sa ekipom Dunava iz Starih Banovaca.